Neka nas posebno na zdravlje sveta služba Gospodu da nas primeta. Neka je srećan dan i praznik ove divne nove novog svetove hrama posvećenog prepodobnim učenicima Igumanom Pajsiju i Đakonu Avakumu. Neka je blagosloven dan koji nas je Gospod sabrao u ovome hramu da se zajednički Bogu pomolimo. I neka nas spasenje na zdravlje sve to pričešće svima koji su danas u vidu tela i krvi, u vidu hleba i vina primili telo i krv samog Gospoda Hrista u sebi. Danas, braćo i sestre, slavimo nekoliko važnih događaja u istoriji našeg spasenja. Pre svega slavimo slavu i dan koji je posvećen ovaj hram Igumanu Pajsiju i Đakonu Avakumu, mučenicima, tako reći, naših dana iz našega naroda, koji su u vreme Iga Turskoga nosili hrabro krst Hristov i hrabro ispovedili veru u Gospoda Hrista. Nisu zažalili ni život svoj, ni svoje najbliže i najrođenije, jer im je Hristo bio sve u njihovom životu. Kada majka moli svoga sina Đakona Avakuma, kome je Gospod dao prelepo lice i izgled, da se prividno odrekne Hrista da bi sačuvao život, on je odgovara: majko moja, na mleku ti hvala, ali ne hvala na besedi tvojoj. Srbin je Hristov i raduje se smrti. I tako ovaj mladi đakon ovdje u našem Beogradu, na mestu gde je danas spomenik knjazu Mihajlu, položio svoj život za veru svoju i za Gospoda svoga. Eto, Iguman Pajsa također su posvećeni tu i svojim mučeničkom smrću i krvlju osvetili naš pravoslavni Beograd, a nama svima dali veliki primer kako treba voleti, kako treba služiti veru svoju, životom svojim, ali ko treba i život svoj položiti, jer je to nešto za Gospoda Hrista, nešto najvrednije u našem životu, nešto što ima veliki dar i blagodat Božiju. Eto, tim svetim mučenicima iz našeg naroda, danas je posvećen ovaj dan i ovaj divni hram koji Bogu hvala se završava. I radujem se što vas danas vidimo ovako brojno ovaj hram. A hramovi se i podižu, braćo i sestre, da bi se u njih sabirali i zajednički Bogu molili. Ovaj hram je podignut prilozima dobrih ljudi, ljudi sa verom i pobožnošću. I to je ono što se svim priložnicima biti najveći dobro koji su učinili u svome životu, i ono dobro koje im nikada neće izgubiti vrednost, i ono pravo bogatstvo duhovno koje će ih pratiti i u ovome i u onome životu, o kome će ih Gospod poznati i prizemiti za svoje. Neka gradnja ovog hrama bude primjer mnogim danas, da pomognu svaku gradnju novih hramova, koji sam izgledati tako potrebni Bogu hvala naša vremena. Radujem se što sam sve crkve manje da prime svoje vernike. Nekada je bilo ono teško vremena, gdje su crkve bile velike za one vreme, ali su bile i poluprazne ili poluprazne. Danas, Bogu hvala, su nam male crkve i to je ono što nas raduje, ne samo nas, nego raduje Gospoda našeg i raduje Svetoga Savu, našeg najvećeg ime iz našeg roda i naroda.
Danas slavimo također i velikoga proroka Danila, koji je živio pre Hrista, koji je bio veliki prorok, koji nagovještavao dolazak Gospoda Hrista, ovaj svet nama, rodu ljudskome, ostavio nam divnu knjigu svojih proroštava koje se nalazi u spisku knjiga Staroga Zaveta ili Biblije. I on je mnogo postradao kao i svoj i drugi sa njim, svedočeći jedinog istinitoga Boga, a kome je Gospod poverio velike tajne budućnosti budućeg vremena. Te tajne su zapisane u toj knjizi, a to je sve dokaz kako je Gospod pripremao narod onoga staroga vremena za najveći događaj pod nebom i pod suncem, za dolazak u svet Gospoda Hrista. Eto taj najveći događaj, najveći praznik, najveću radost nama ljudima, to je praznik Hristovog rođenja kome se pripremamo ovim postom, molitvom, pričešćem i svojim životom po evanđelju, da taj veliki praznik dočekamo kao hrišćani, ali kao hrišćani ne samo po imenu, nego hrišćani po životu, po živim primjerima. Jer nije hrišćanin onaj koji sebe naziva hrišćaninom, ali u hram Boži ne ide, Bogu se ne moli i ne čini ono u životu svome što Gospod želi. Hrišćanin je onaj koji živi po evanđelju. To su pravi hrišćani, a Bogu hvala, mi kao narod i Srbi, a i drugi hrišćanski narod imaju divne, žive primere pred sobom svojih velikih svetih predaka koji su živjeli životom evanđelskim, proslavili Gospoda i njih Gospod proslavio, a oni su nam dali takve primere da se ugledamo na njih, na veru njihov, na život njihov i da i mi sledimo njihovim putem, njihovoj svetoj veri. Svaki od njih i svi svetitelji iz našeg naroda, pa i iz Đakona Alatkog i Guvan Pajsa mogu da kažu: ugledajte se na nas kao što smo se i mi ugledali na Hrista, na svete apostole. Tako i mi mogu da kažemo da se ugledamo na svete iz roda našega i celog roda hrišćanskog. Zato danas se slavimo praznik svetih otaca. To su sveti oci koji su živjeli pre u Starom Zavetu, Mojsije, Avraam, Isak i mnogi drugi proroci, koji su svi živjeli sa verom u obećanje Božje da će Gospod doći u ovaj svet. I vera se njihova ispunila onda kada je Gospod došao k nama ljudima u telu kao čovjek, jer kako bi mogao na drugi način doći? Da je došao kao Bog u svojoj slavi, ko bi mogao podneti blizinu njegovu? Mi ne možemo da gledamo ni sunce koje je tvorevina Božja, a kamo li na svojim telesnim očima gledamo onoga koji je stvorio sunce i sve ono što vidimo i ne vidimo očima svojim. Eto, danas je dan posvećen njima i svetim ocima Staroga Zaveta, ali posveća sve nas, crkva posveća na ovaj način i na sve oce i na sve roditelje. Roditelji, braćo i sestre, imaju veliku odgovornost pred Bogom, jer im je Gospod darovao najveći dar, a to je dar da budu roditelji deci svojoj. Može čovjek izmisliti ne znam kakvu tehniku, ne znam neku vještinu i doseći do nekih aparata ovoga sveta, ali da budu roditelji, to je samo dar Boži. Dakle, dar koji je Bog dao roditeljima, roditelji su vreme i odgovorni da budu blagodani Bogu i da decu svoju uče onome što je najvrednije da znaju u njihovom životu. Da ih uče
deli rečima, ali najviše primjerima svojim. Kaže da stara latinska izreka, reči pokreću, a primjeri vuku. Dakle, deca treba da čuju reč pobožnu, reč o Bogu, reč o vrlini i svemu onome što krasi lik čovekov. A najviše da vide primere po svojih roditelja i da im sleduju. Nažalost, danas je naša porodica najugroženija ustanova koja postoji. Ništa nije tako razoreno i to planski razoreno kao što je razorena porodica. Nekada je porodica zaista bila mala domaća crkva, gde se Bog slavio, gde se reč Božja slušala i po reči Božje živjela, gde se Bogu molilo, gde se postilo, gde se pričašćivalo. To je sve poticalo iz te male crkve. Danas je to u velikoj meri razoreno, što predstavlja jednu veliku tragediju vremena u kome živimo i naroda koji žive u tome vremenu. Prvi pad i propast jeste u porodici, a zatim u društvu, zatim i u državi. Ta istorija za mnoge velike države i moćne, ali onda kada je došao onaj nemoral, ono nevladanje po volji Božijoj, te države su propadale. I mi smo svedoci toga. Propala je Rimska imperija, propala je Turska imperija, propala je komunizam koji je bio zasnovan na bezbožništvu, na negiranju Boga i svega Božijega, tako je propala svi narodi koji su udaljili od Boga. Da bi blagoslov Boži bio među ljudima i među narodima, mora Bog prisutan u njihovome životu, svakodnevnom životu. Samo narodi koji su takvi, opstajali su. Ima najbolji primjer kod Jevreja. Istina, oni nisu još primili hrišćanstvo, ali po proroštvu apostola Pavla, i oni će u svoje doba, kada se napuni, kaže apostol Pavle, broj hrišćana iz božstva, tada će se i Jevreji obratiti i postati primiti Hrista. To je naša vera i to je proroštvo od ovog velikog apostola. Ali oni poštuju svoju veru, poštuju stare zajednice, stare zavete proroke i evo 2000 godina jako razorili po svetu, a te oni žive jer su vezani životom svojim i verom svojom za Boga. To je samo primjer da narodi koji su nasadili život svoj na istini Božijoj ostaju i postoje u svetu. I mi ako želimo da se održimo u ovom vremenu, jer imamo mnogo onih koji nas ne vole i stradamo, ali ako budemo uz Gospoda i sa Gospodom, onda će se ispuniti ono na reči apostola Pavla, ako je Bog s nama, ko će protiv nas? A da je Bog bio s nama, moramo se vratiti Bogu, vratiti se crkvi svojoj, vratiti se veri svojoj. To je jedina garancija za nas, za svaki narod, da mogu da opstanu i da budu ono što jesu i što treba da budu. Da je dao Gospod takvu veru i snagu da se oduprimo svakom nevolji koje nas nalaze i svakom iskušenju, da sačuvamo ono što je najdragocenije u našem životu, to je vera u Gospoda, jer smo Bogom stvoreni, Bogom živimo i uživamo sva dobra koje je nam Gospod dao, zato da budemo blagodani i odani životom svojim i verom svojim. Neka je srećan današnji praznik koji je sad po hramu, neka su sretni dani koji su pred nama, kada očekujemo veliki praznik, i neka Gospod blagoslovi sve one koje Gospoda nose u svome srcu i svojim dušama. A blagoslovit će ih ako budemo nas sve, budemo dostojni toga blagoslova. Neka su blagoslovena i dečica naša. Kako je lepo vidjeti ovu decu koju ste danas bila ovdje, koji su naotpevali svoju divnu pesmu.
ta deca koje su privedena Hristu i koja su upoznala osnovnu istinu u svom djetinjstvu, to je ono što ostaje pri čitav njihov život. Zato roditelji treba da se služe, da se potrude, da što više decu upoznaju sa verom, sa životom po Hristu i Evanđelju i da im na taj način obezbede najsretniju i najsigurniju budućnost, jer je to ono što je Božije i ono što je božansko i na čemu treba da se gradi i zida svaki život. Srećan praznik i blagoslov Božja svima vama, sada i ljubima.